naj, 92. godine će ostati u sjećanju svim građanima ovoga grada i šire okoline. Nama u radio Tuzlu Crno. Ne mogu reći da sam imala tu čast, ali sam imala zadatak da u 10 sati naveče, kad sam prozvala prve besove na osnovu faksa iz kriznog štaba, sam rekla u našem gradu i našoj Bosni i Hercegovini započeo je rat. Nije nas napao vanjski neprijatelj, nego nas je napao naš unutarnji neprijatelj. Ono što je uslijedilo nakon 15. maja, Čanska Malta, pa onda odbrana grada, ostaće u sjećanju onima koji su ostali još živi. Ima nas još, koji pamtimo, treba da prenosimo mlađim generacijama, da čuvaju ovako lijepu domovinu našu Bosnu i Hercegovinu. Meni je žao što danas nema učenika osnovnih i srednjih škola da prisustvuju ovom času istorije koji je u najkraćem u svom referatu iznio tadašnji zapovjednik odbrane grada Meša Bajrić. Šta reći?